U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, u ovim danima od praznika Vaskrsa do praznika Vaznesenja Gospodnjeg, mi bogoslužbeno proslavljamo praznik nad praznicima, odnosno događaj nad događajima, Hristovo Vaskrsenje, kojim je ostvarena pobjeda života nad posljednjim neprijateljem ljudskim, odnosno nad smrću. I svima nama je darovan zalog sveopšteg vaskrsenja i života večnoga. Stoga su svi ovi dani, dani neprolazne radosti, dani neprolaznog slavlja duhovnog, koje svakako najopitnije doživljavamo i u njemu učestvujemo upravo kroz sveta bogosluženja u svetom hramu. Upravo u svetom hramu na bogosluženjima mi se napajamo onom večnom vodom živom po kojoj slušamo ovih dana u crkvenim pesmama i himnama, iščekujući praznik Svete Pedesetnice, praznik silaska Duha Svetoga na apostole, na crkvu Božiju i na sve nas, što i jeste ta večna voda živa, voda blagodati Duha Svetoga koja sve nas osvećuje. Jedini i nepresušni izvor ili istočnik te večne vode žive jeste Gospod Isus Hristos, koji nas kao večni pastir duša naših u svojoj crkvi, koja je telo njegovo, silom Duha Svetoga napaja tom živom i životvornom vodom, odnosno njegovom božanskom blagodaću, ali nas i hrani hranom života večnoga, a to su telo i krv njegova kojima se pričešćujemo. Zato Gospod i kaže sam za sebe da je on vrata kroz koja ako ko uđe spašće se i pašu će naći. I zaista je on vrata koja nas vode spasenju i večnom životu u Carstvu Nebeskom. A kako mi možemo doći do tih vrata i što je još važnije, kako proći kroz njih ka spasenju koje nam Gospod donosi? Da bismo uopšte bili na putu ka tim vratima i ka spasenju u Gospodu Isusu Hristu, neophodno je da najpre mi otvorimo vrata svojih srca na koja neprekidno, ali smireno kuca Gospod, ne bi li ušao u svako to srce i darovao nam samoga sebe. Potrebno je dakle da čitavim svojim životom stremimo ka njemu kao cilju našega postojanja ovdje na zemlji, ali i u budućem veku. I upravo su svetitelji crkve oni sveti i svetli primjeri hođenja putem spasenja, putem Božijim, putem istine i pravde Božije. Upravo su oni ti koji su svoja srca otvorili za Gospoda, a potom su primivši Gospoda i sami postali sasudi te vode žive. Zbog toga i svakoga dana tokom bogoslužbene godine, pored Gospoda i njegove presvete majke, mi molitveno proslavljamo i praznike u čast svetih Božijih ugodnika, odnosno svetitelja crkve. Među svetima mi danas proslavljamo svetoga cara Konstantina i njegovu majku, svetu caricu Jelenu. Proslavljamo ih saborno kao ravnoapostolne svetitelje, kao one čiji svetiteljski podvig je ravan ili jednak onom podvigu koji su učinili sveti apostoli, koji su propovedali i prenosili reč Božiju sa kraja na kraj vaseljene, osnivajući crkvene zajednice i poučavajući u veri svakoga ko bi se krstio u ime Gospoda Isusa Hrista. A čemu je njihov svetiteljski podvig jednak apostolskom? Ukratko rečeno, taj njihov podvig je ravan apostolskom upravo zbog njihovog nemerljivog doprinosa za razvoj života crkve u njenim prvim vekovima, odnosno na samom početku četvrtoga veka. Naime, život crkve, čiji početak predstavlja događaj silaska Duha Svetoga na apostole, od najranijih vremena je ujedno bio i ugrožen najpre od Judeja koji su odbacivali Hrista kao Mesiju, kao Spasitelja, a potom i od paganskih rimskih careva koji su hrišćane progonili i izlagali ih strašnim mučenjima sve do smrti samo zbog toga što nisu hteli da se odreknu svoje vere u Gospoda Isusa Hrista i da prihvate da se priklone lažnim paganskim božanstvima.
I upravo je seme hrišćanske vere poniklo i uzraslo na krvi svetih mučenika iz tih prvih vekova istorije. U tim prvim vekovima, odnosno u prva tri veka, biti hrišćanin značilo je svakoga trenutka biti spreman za strašna stradanja do smrti radi imena Hristovog. Hrišćani tih prvih vekova sabirali su se najčešće na grobovima i mestima stradanja svetih mučenika, gde su služili svete liturgije, pričešćivali se telom i krvlju Hristovom i samim tim svakodnevno živeli u iščekivanju susreta sa ženikom crkve Hristom. I upravo zbog toga je i najveći broj hrišćanskih mučenika iz perioda ta prva tri veka crkve, od kojih su mnoga imena zabeležena u kalendaru crkve, ali postoje i mnoga koja nisu zabeležena, a poznata su samo Gospodu Bogu, koji je jedini sveti i divan u svetima svojim, kako i bogonadahnuto ispoveda psalmopojac. Međutim, posle tri veka neprekidnih progona crkve i hrišćana, dolazi do svojobrazne prekretnice u istoriji hrišćanstva, a do te prekretnice je došlo upravo zahvaljujući svetom caru Konstantinu, koji je 313. godine izdao takozvani Milanski edikt, kojim je svima data sloboda veroispovedanja, pa time i hrišćanima, koji više nisu bili progonjeni od strane rimskih careva. Samim tim počela je jedna potpuno nova epoha u istoriji crkve, koja je bila posebno dragocena za razvoj života crkve u svim njenim aspektima. Počinju da se podižu mnogobrojni velelepni hrišćanski hramovi, samim tim razvija se i bogoslužbeni život crkve. Istovremeno, bogoslovlje crkve u tom periodu ne samo da se uobličava i na neki način definiše kroz vaseljenske sabore, nego i doživljava svoj procvat i takozvanu zlatnu epohu oličenu kroz mnogobrojna dela svetih otaca i učitelja crkve. Isto tako, crkvena umetnost doživljava svoj vrhunac u svim svojim sferama. Naravno, ništa od toga ne bi bilo moguće bez neprestanog Božijeg blagodatnog delovanja u svakom trenutku naše istorije. Ali istovremeno neosporno je da je upravo sveti car Konstantin dao svoj doprinos da ono seme hrišćanske vere koje je među ljudima posejano još tokom ovozemaljskog života Gospoda Isusa Hrista i pored svih iskušenja kroz koje je crkva prolazila tokom prva tri veka, ne samo bude sačuvano, nego i da izraste u plodonosno drvo Duha Svetoga, čije plodove i mi danas okušamo i naslađujemo se njima. Upravo u tome se ogleda njegov ravnoapostolni venac kojim ga je Gospod ovenčao među svetima. Isto važi i za njegovu svetu majku, svetu caricu Jelenu. I ona je, najpre i sama spoznavši u Hristu onaj nepresušni izvor spasenja, osvećenja i života večnoga, dala sve od sebe da se hrišćanska vera širi svim krajevima vaseljene. Posebno je se sećamo povodom praznika Vozviženja časnoga krsta, kada proslavljamo i čudesni pronalazak onoga krsta na kome je razapet Gospod i Bog naš Isus Hristos. Upravo je ona bila najzaslužnija da se taj krst raspeća Hristova ponovo pronađe u Jerusalimu, na veliku utehu i radost hrišćana svih naraštaja do današnjih dana. Zbog svega toga mi sa radošću proslavljamo današnji praznik, jer proslavljajući svete Božije ugodnike, mi proslavljamo Gospoda koji ih je proslavio kao svete i nama ih kroz crkvu svoju projavio kao primere na koje se treba ugledati. Neka bi nas Gospod molitvama prečice svoje matere i svetih ravnoapostolnih cara Konstantina i carice Jelene udostojio da se i mi večno napajamo izvorom vode žive koju nam On donosi kao naš jedini izvor spasenja i života večnoga. Gospodu Bogu neka je slava i hvala u vekove vekova. Amin.